Pacijentkinja stara 75 godina preminula je usled hronične opstruktivne bolesti pluća i nastalih komplikacija izazvanih gripom. Kod 66-godišnjeg pacijenta smrt je nastupila zbog komplikovanja same infekcije. Imamo 32 pacijenta, od toga su 11 na tim aparatima za veštačko disanje, što su praktično, znači, životno ugroženi. Na klinici za pedijatriju hospitalizovano je 8 dece, a njihovo zdravstveno stanje za sada je dobro. Epidemija gripa u Nišu prijavljena je u petak. Nama je malo zakasnila ovo objava epidemije, pretpostavljam upravo zato što u primarnoj praksi nisu prijavljivali pacijente kao sumnjive na influencu, čime epidemiološka služba u tom slučaju nije mogla da reaguje. E sad imamo obrnutu situaciju. Kako je, što je situacija dramatičnija, oni sada sve šalju nama, u principu zašto mene da boli glava. Iz infektivne klinike podsjećaju da lekaru opšte prakse treba da se javi svako ko se loše osjeća, ima bol u grudima i telesnu temperaturu preko 39 stepeni Celzijusovih. Od posljedica gripa u Nišu za samo nekoliko dana, podsjećamo, umrlo je 5 ljudi.